Subota, 8. mart, bila je rezervisana za internacionalno takmičenje u sportskom plesu, koje je prvi put kod nas organizovano. Osim plesnih parova iz Crne Gore, bilo ih je i iz zemalja regiona, ali i šire. Najprije su mališani zaplesali svojim majkama povodom 8. marta. A onda je uslijedilo i takmičenje. Dvorana je puna, ja sam siguran da će ljudi uživati. Ovo je jedan veliki poklon i danas je lijepi dan 8. marta, da su ljudi izveli svoje lepše polovine, da kažem dame, koje će siguran sam uživati, jer rijetko kad imamo, ovo je prvi put u Podgorici da mi pravimo turnir u sportskom plesu, to je pod okriljem Svjetske federacije, pošto u našem sportu imamo dvije kategorije, ali da. A sad ćete i vidjeti kako izgleda u izvođenju najboljih evropskih svjetskih plesača, kako to izgleda kad se igra samba, rumba, ča-ča-ča, pa se dobu džajevi, ili u klasičnim plesovima, to će biti engleski valcer tango, bečki valcer, slow fox i quickstep. A kako su se naši iz Crne Gore snašli? Pa odlično, ja sam prezadovoljan rezultatima koje su oni danas napravili, jer je konkurencija stvarno bila izuzetna. U finalu se našlo 6 plesnih parova, od kojih i jedan iz Crne Gore. Plesni klub Jet Set iz Podgorice, molim vas da se predstavite. Jelena i Slobodan Vukčević. Brat i sestra. Brat i sestra, zanimljivo. Dakle, ušli ste u finale, jeste li zadovoljni? Kako je bilo takmičiti se sa ovoliko raznih plesača iz raznih zemalja? Velika je čast takmičiti se sa plesačima iz inostranstva. I mi smo zadovoljni što smo ušli u finale, to je veliki uspjeh i sada se nadamo, potrudit ćemo se da ostvarimo najbolji plasman u finalu. Koliko Crnogorci se dobro snalaze u ovom sportskom plesu? Pa dobro, dobri smo. Dobri smo, trudimo se. Organizacija je na nivou i super, zaista. Publika ili podržava? Kako ne, da, vidite, puna sala, super, baš je super. Sve, došli su naši najbliži da nas podrže, prijatelji, porodica i tako da imamo punu podršku. A svoju umješnost za ples na podijumu za igru pokazao je i jedan od najboljih plesača iz Rusije. Mislim da je odlična atmosfera na ovom takmičenju, sjajna publika i nevjerovatni plesni parovi iz svih zemalja. Internacionalno takmičenje u sportskom plesu organizovano je u gimnaziji Slobodan Škerović. U kategoriji latinoameričkog plesa pobijedila je Albanija, dok je plesni par iz Italije bio najbolji u standardnom plesu.